iz Kulturno-informativnog centra Vudo Tomović, tačnije Elida Korać, sa kojom ćemo govoriti o jednoj predivnoj manifestaciji, a to je mjesec jazz 2021. Elida, dobro jutro i dobro mi došlo. Dobro jutro, Tina, hvala na pozivu. Eto, prilici da najavimo naš ovogodišnji džem. Pripreme su protekle kako? Pripreme su protekle odlično. Mjesec poštovanja džeza je tradicionalna manifestacija kada je riječ o Kicu Budo Tomović, već 15. izdanje. Inicijatorka i negdje, da kažem, pokretač te manifestacije je naša urednica Maja Popović, koja eto, godinama unazad se trudi da na najbolji mogući način, naravno uz cijeli tim Kica, realizuje ovu manifestaciju. Tako da svi mi se radujemo. Prošlogodišnje izdanje je, nažalost, otkazano usled cijele situacije sa pandemijom koronavirusa. Ove godine nismo željeli da odustanemo nipošto. Jeste da je cijela situacija takva da se program mora prilagoditi i što se tiče broja i što se tiče negdje intenziteta, jer mjesec poštovanja džeza nije samo manifestacija koja je striktno muzička. I ove godine će ona biti i filmska, bit će i edukativna, tako da negdje je više dimenzija te manifestacije pokriveno kroz mjesec dana koliko mi u Kicu slavimo džez. Tako da pripreme su protekle odlično, manifestacije kreću u ponedjeljak, sve je spremno, tako reći, i mi se radujemo još jednom sjajnom mjesecu džeza koji ćemo u Kicu obilježiti sa našom dragom publikom u manjem broju, ali svakako vrlo, vrlo interesantno. Kako počinje ponedjeljak? Ponedjeljak počinje filmovima. Dakle, džez na filmu, dva odlična ostvarenja, Lift za gubilište i Paris Blues, jedno francusko, drugo američko ostvarenje iz nekih 60-ih godina, ali sjajna kvalitetom, prije svega vrlo interesantna i zanimljiva. Oni će biti u našoj sali Dodest sa početkom u 16 sati, tako da neće biti potrebno preuzimati besplatne ulaznice. Dakle, dok se popune mjesta manje više kao i uvijek kada su filmske revije u pitanju, pozivam publiku da dođu. Inače su ciklusi filmova lijepo ispraćeni, kada je to još i muzički, dakle u ovom slučaju sa jazz tematikom, onda će to sigurno biti još zanimljivije i lijepo propraćeno. Kako je ove godine tema Balkan jazz, dakle fokusirali smo se na ovaj prostor Balkana, manifestacija inače internacionalnog karaktera i mi smo i godinama unazad imali tu taj lijepi običaj da pozivamo umjetnike iz Amerike, iz Francuske, Irana, Njemačke. Ove godine smo nažalost limitirani bili izborom, ali to nije umanjilo kvalitet. Tako da sjajni muzičari će i ovog mjeseca biti na sceni, velikoj sceni Kica. Ono što posebno želim da najavim jeste taj 7. april, dakle Ice Quartet iz Albanije. Naši gosti iz Tirane, sjajan jazz kvartet, sjajna četvorka koja eto, je napravila sjajnu internacionalnu karijeru. Oni su nastupali širom Evrope, imali brojne turneje i predstavit će se sada prvi put publici u Podgorici. Mi se jako radujemo njihovom nastupu, budući da je to i premijera. I eto, posle dugo vremena imamo interesantne međunarodne umjetnike na našoj velikoj sceni. Besplatne ulaznice se mogu podići već od juče. Znači, već od juče krenula podjela ulaznica i za taj koncert i za ostale koje će uslijediti. Još nešto što bih željela da najavim jeste 22. To su naše domaće snage pod nazivom Kuhin Jazz. Liči o mladim muzičarima, to je mladoj jazz generaciji koja je upravo negdje se afirmisala kroz manifestaciju Mjesec poštovanja jazz. Enes Tahirović, Slaven Ljujić, Martin Đorđević, potpomognuti duvačkom sekcijom Dejana Ljuljića i Stefana Pavićevića. Oni su negdje se udružili, da kažem, prošle godine napravili taj projekat Kuhin Jazz i oni će imati svoj koncert 22. na velikoj sceni Kica. Eto, da vidimo kako ta jedna mlada generacija jazz muzičara stvara i vjerujem da će za publiku to biti ovako vrlo interesantno. Posebno, da kažem, jedan poseban program je 29. odnosno 29. i 30. budući da će se dan kasnije isti realizovati na Cetinju. Tako da 30. je inače Međunarodni dan džeza po UNESCO, eto negdje ćemo ga proslaviti, da kažem, Ivan Kica. Ove godine Balkan Youth Jazz Orchestra, NVO Jazz Art, inače pokretač, inicijator, uz naravno Kic Budo Tomović, cijele manifestacije Mjesec poštovanja džeza, to je jedan projekat, dakle NVO Jazz Art, uz podršku Akademije, Muzičke akademije u Beogradu i Muzičke akademije u Štipu, Goce Delčev. Sjajan projekat, 10 odličnih kompozitora
njihova dijela izvješće mladi džez umjetnici. To će biti vrlo interesantno, ja vjerujem, budući da su oni sa svih prostora Balkana pod rukovodstvom Antonije Kitanovskog i Aleksandra Nikolova, dva sjajna džez majstora. Tako da, eto, to je još jedan program koji će ovako biti posebno interesantan i ja zaista mislim da s ovim mjesecom poštovanja džeza smo nekako, da kažem, i zaokružili tu priču što se tiče Balkana, pogotovo jer u ovoj situaciji nije lako organizovati, to je internacionalna manifestacija i prosto mnogo je teško uskladiti sve na način da to zadrži na isti kvalitet i na isti nivo po kojem je manifestacija prepoznata, ali eto, ja vjerujem da smo i ove godine uspjeli u tome. Koliko Podgoričani razumiju džez i koliko oni vole zapravo džez? Pa sama činjenica da je to već dugi niz godina manifestacije traje i da je sve uspješnija, ja mislim da govori u prilog činjenici da džez itekako ima svoju publiku u Podgorici i Crnoj Gori. Karakter manifestacije prethodnih godina bio takav da su se koncerti mimo Podgorice održavali i u Baru i u Tivtu. Ove godine je samo Cetinje, ali negdje to znači da publika nije samo skoncentrisana u našem glavnom gradu. Dakle, postoje ljubitelji i u drugim gradovima i svi ti koncerti su bili vrlo lijepo ispraćeni. Svi ti umjetnici su prvi put, da kažem, gosti u Crnoj Gori, manje više. Dešavalo se naravno da neki umjetnici gostuju nekoliko puta, ali uvijek je za publiku interesantno da čuje, čak i oni koji do tada nisu imali prilike da slušaju džez umjetnike, da dođu i da otkriju jedan potpuno novi svijet. Eto, za mene koja sam dio tih programa i prosto tu sam prisutna kao neko ko radi, ali isto tako i kao neko ko dođe da osluša koncert je vrlo zanimljivo čuti potpuno jednu drugu muzičku dimenziju. I mislim da je to negdje posebna draž ovog programa, pogotovo što i mimo tog, da kažem, muzičkog segmenta vi imate taj edukativni dio. Svake godine su filmovi, radionice, predavanja i ove godine ćemo imati taj edukativni moment, da kažem, manifestacije. Biće svake srijede, doduše ovoga puta online predavanja, dakle virtualni susreti iz domena filma, iz domena književnosti, fotografije, muzike, eminentna imena koja su već imala dodirnih tačaka sa našim džemom prethodnih godina, John Edward Hase, Virginia Jones, Miša Nedeljković, oni će imati predavanja online koje će se emitovati, odnosno streamovati putem Facebook stranice Jazz Arta i Američkog ugla Podgorica. American Corner su inače naši dragi prijatelji kada je reč o mjesecu poštovanja džeza. Tako da i sa te strane postoji, da kažem, jedan poseban segment koji je vrlo značajan, koji se tiče mjeseca poštovanja džeza. Tako da publika postoji, publike ima. Nama je žao što ove godine će svega najviše, u stvari 50 posjetilaca, moći da uživa u koncertima, ali neka to ne bude razlog da se mi unaprijed već ne radujemo ovim koncertima. Publika se negdje zaželjela muzike u velikoj sali Kica. Bilo je klasično, ali evo neka bude i malo žanrovske promjene i neka uživaju ljubitelji džeza. I oni koji do sada možda nisu imali prilike da čuju, a voljeli bi da uživaju, da kažem, u džez muziciranju. Reakcija publike na sve programe koje organizuje Kic Budo Tomović uvijek bude iznad svih nekih očekivanja, pa i od očekivanja nas novinara kada razgovaramo sa nekim, a vjerujem i vas u Kicu. Epidemiološka situacija jeste uticala na neke programe koji su se zakazali, pa se odlagali, pa se pomjerali, ali opet ste imali uspješan Kicov repertoar. Šta se dešava sa aprilom mjesecu? Drago mi je što si to primitila. Eto, neko si ko u kontinuitetu prati dešavanje u Kicu i prosto najbolje znaš kako je inače u normalnim, da kažem, normalnim okolnostima kod nas uvijek živo i dinamično i koliko se dnevno, da kažem, smjenjuje ljudi, odnosno koliko dnevno prođe publike kroz naše sale. Ova situacija jeste za nas bila teška i izazovna, ali opet nije nas omela u tome da imamo neki svoj plan koji smo slijedili. Taj se plan jeste prilagođavao situaciji, naravno, popuštanju mjera, pa ponovnom, da kažem, radu institucije, jer je ono bilo privremeni zatvaranja, ali nismo gubili kontinuitet, što je jako bitno. Uvijek insistiramo na tome da
je bolje da se program i održi za manje broj publike nego da se apsolutno otkaže, jer samim tim se gubi kontinuitet u radu, a to nije nešto što je tipično za srce kulture grad. Tako da što se aprila tiče, on naravno je fokus na mjesecu poštovanja džeza kao i svakog aprila evo godinama unazad, ali to ne znači da neće biti drugih programa. Mi ovog mjeseca imamo našu reviju Svjetska književnost na filmu, tri odlična ostvarenja. Naši filmski ciklusi su uvijek divno posjećeni, uvijek dolazi publika, čak i taj termin u 4 sata popodne, što je malo nezgodno recimo zbog ljudi koji rade, ali to opet nije spričilo da one koji stvarno vole dođu na filmove. Mi smo se pribojavali prvih dana kako će biti, kakve će biti reakcije i da li će u principu ljudi moći da dođu da odgledaju filmove. Međutim, onoliko ljudi koliko je moglo da dođe u tim, da kažem, ograničenim kapacitetima je bilo popunjeno. Tako da, znači, da ko želi naći će način da dođe i da uživa u programima. Ja bih rekla da ćemo ovog mjeseca imati jedan lijep koncert. Mi njegujemo i naš ciklus Mladi talenti. Violončelista Sariša Ćirić imati svoj prvi samostalni koncert. Sari je već nastupao u triju i ti koncerti su isto bili jako lijepo propraćeni. Ovoga puta Sari će nastupiti samostalno i mi se radujemo tom predstavljanju mladih muzičkih talenata kada je riječ o Kicu i naravno afirmisanju mladih muzičara. Ono što je posebnu pažnju izazvalo prošlog mjeseca i morale biti odloženo je promocija knjige Kastigulja Jasenke Lalović. Ona će ovog mjeseca imati svoju promociju 19. aprila. Tako da i to je nešto čemu se jako radujemo, budući da je vladalo zaista veliko interesovanje za tu promociju. Biće tu još puno događaja i naravno da mimo džeza i oni koji vole film i oni koji vole književnost će naći nešto za sebe u ovom našem aprilskom repertoaru. Mi se radujemo jer eto negdje se nadamo da će situacija ići ka tome da ćemo moći i da polako širimo našu salu u smislu da otvaramo je za veći broj ljudi, ali sada u ovoj situaciji se radujemo što je ovako i što možemo da radimo. I na radost publike prije svega jer su oni uvijek par dana pred prvi raspituju kada će repertoar. Tako da eto, bili smo srećni što smo aprilski repertoar promovisali i što su prve reakcije bile zaista jako lijepe. Ja bih još spomenula da su u toku prijave za festival Stare note, novi zvuci, krenule su od juče, tako da eto i tu vlada veliko interesovanje. Iako će on biti u junu, oni koji su zainteresovani se mogu prijaviti do 10. aprila, onda će ići te audicije i, da kažem, provjera kandidata. Tako da, eto i te pripreme za ljetnje izdanje su u toku. Pripremamo i promociju monografije povodom 55 godina Kica. Ona će biti ne ovog mjeseca, narednog, ali o tom potom već ćemo i to negdje najaviti. Tako da vrijedni smo. Radimo i trudimo se. U svakom slučaju. I za kraj moram te pitati kakva je reakcija publike na promijenjeni sajt Kica Budo Tomović? Reakcije su jako lijepe. Drago mi da si me to pitala. Mi smo imali sajt koji je trebalo modernizovati, koji je trebalo dosta, da kažem, unaprijediti. I mi smo, naravno, kada se desila ta promjena, objavili informaciju da je sajt unaprijeđen i reakcije su jako lijepe. Trudili smo se da negdje na sajtu postoji sve ono što je za publiku relevantno, dakle informacije, pritom i stari programi, galerije fotografija, da je za njih mnogo lakše da se snađu u moru informacija koje objavljujemo i da to bude prije svega pregledno i da bude funkcionalan. Na sajtu se nalazi i naša monografija 50 godina Kica. Kada se bude promovisala ova dopunjena verzija povodom 55 godina i ona će se naći na sajtu za sve one koji možda neće dobiti svoj primjerak, moći će da je pogledaju online, odnosno pročitaju online. Tako da reakcije su lijepe. Eto, mi se trudimo i da sa te strane imamo još jedan kanal komunikacije sa publikom koji će biti kvalitetan, koji će biti dobar, gdje će njihove reakcije biti takve da će nama pomoći da unaprijedimo naš rad. Tako da, osim Facebooka, Instagrama, Twittera, sajt Kica unaprijeđen i još jedan način da se sa publikom ostvari još bolji kontakt. Lida, hvala ti što si, neću reći, bila gošća televizije TV7, nego što si izdvojila vremena i došla da malo popričamo o svem onome što meni uvijek drago, zaista, eto, ovo je uvijek lipa prilika da negdje i početak mjeseca uvijek u znaku našeg predstavljanja programa, pogotovo ovako lijep povod, a to je džez ovog mjeseca, tako da ja pozivam i tebe, pozivam i gledaoce da uzmu ulaznice i dođu na neke od koncerata, da pogledaju neke od filmova i naravno putem live streama mogu uživati u virtualnim susretima i predavanjima. Tako da, dobrodošli na mjesec džeza, dobrodošli u srce kulture grada uz distancu i masku, naravno. To je nezaobilazno u ovom narednom periodu. Tako je. Hvala ti još jednom. Hvala puno.